Prijatelji iz sporta, želimo vam dobro veče i pozivamo vas na još jedno sportsko druženje u okviru emisije Sportak. Odigrane su sve utakmice 13. kola Superlige za odbojkašice. U Užicu jedinstvo Spartak 0-3, po setovima 14-25, 18-25 i 24-26. Pobedom od 3-0 u Užicu protiv ekipe jedinstva, ekipa Spartaka obezbedila je drugu poziciju pre početka takmičenja u okviru mini lige. Utakmica u hali Jezero trajala je nešto više od jednog časa. Igračice Spartaka prva dva seta rešile su bez većih problema, dozvolivši ekipi jedinstva da u prvom setu osvoje 14, a u drugom 18 poena. Treći set bio je najneizvesniji. Igračice Spartaka gubile su sa 8-2, ali nisu dozvolile ekipi jedinstva da osvoje set, nego su učinile sve kako bi što pre završile meč u Užicu. U ovom susretu ekipe Spartaka najefikasnije bile su Klisura sa 15 i Bokan koja je osvojila 14 poena. U ostalim utakmicama 13. kola postignuti su sledeći rezultati: Crvena zvezda Klek 3-0, Vizura Dinamo 3-0 i Tent Poštar 3-0. U poslednjem 14. kolu ligaškog dela prvenstva Spartak će biti domaćin ekipi Tenta. Pre utakmice sa ekipom iz Obrenovca, ekipa Spartaka čeka novo iskušenje na međunarodnoj sceni. Igračice Saše Nedeljkovića u prvoj utakmici osmine finala Challenge Cupa ugostiće ekipu francuskog Istra. Utakmica se igra u sredu 27. januara u hali sportova sa početkom u 19 časova. Kao i u prethodnim međunarodnim mečevima, podrška sa tribina više je nego potrebna. Ova utakmica nije toliko možda značila u ovom trenutku. Međutim, bodovi iz Užica su nam direktno bili važni u tom smislu da mi ove bodove iz regularnog dela prvenstva prenosimo u mini ligu. Tako da mi smo tu neku prednost 4 boda ispred treće plasirane ekipe Tenta, koji nam možda i direktan konkurent za visok plasman održali. U zadnjem kolu nam dolazi Tent, tako da sigurno očekivali smo u Užicu jedan jak otpor, jer to je ekipa koja se nalazi pred dnu tabele, koja se bori da sačuva svoj prvoligaški status. Jednostavno i sama ta temperatura hale i ti neki običaji koji su tamo specifični, nama malo to odgovara. Međutim, moram da kažem da tim sasvim korektno funkcionisao. Nismo se nešto preterano spremali za utakmicu, jednostavno nam je u ovom ritmu srede, subote izuzetno bitno da napravimo jedan psihički odmor za igračice. Moja odluka je bila da to bude ova utakmica, tako da neku posebnu psihičku pripremu i neku posebnu taktičku pripremu za utakmicu nismo odradili. Međutim, ono što je bilo možda u nekoj osnovi bitno, to smo zaista dobro organizovali, dobro osmislili i kvalitetno sproveli na terenu, gde se to videlo i u prvom i drugom setu, gde je apsolutno naša dominacija bila jednostavno tandem Stevanović, Malešević, Terzić, koja je glavna osobina igre jedinstva, smo maksimalno zaustavili i jednostavno posao nam je bio reklo bi se, olakšan u prva dva seta. U trećem setu ne mogu reći da je došlo do pada koncentracije, jednostavno ekipa jedinstva je podigla svoju igru. Njihov najbolji igrač i vođa u terenu, Tijana Malešević, jednostavno došao do svoje igre i zaista smo imali problema do pred sam kraj seta, odnosno posle se postavilo do pred sam kraj utakmice da jednostavno da nađemo taktiku za njenu igru, kako u bloku, tako i u odbrani. Međutim, moram kažem da zaista koncentraciju smo održavali, nismo se predavali, gubili smo i sa 16-10 na drugom tehničkom timeoutu, ali jednostavno mi imamo našu igru, mi imamo jednu našu psihičku stabilnost, jedan mir u toku igre koji se pokazalo da je ovaj put dobro funkcioniše, da je na zavidnom nivou. Jednostavno u toj završnici smo bili izuzetno, izuzetno pametni i strpljivi, jednostavno mi smo rešili set u svoje korist sa 26-24, ali kažem opet, ja sam zaista zadovoljan. Ovo je jedno u nizu onih nezgodnih utakmica koja, kažem, u ovom trenutku zaista ništa nije rešavala, ali bodovi su nam bili potrebni ipak. Pred početak takmičenja mini lige ostala je još jedna utakmica ovog ligaškog dela, dolazi ekipa Tenta. Da, ekipa Tenta je treća na tabeli koja zaostaje za nama 4 boda. U ovom trenutku sigurno jedan nezgodan tim koji je imao fantastičan početak, ako se sećamo. Oni su 6 kola, 6 pobjeda,
su ostvarili, bili su zaista ono nadmoćni što se tiče same igre, međutim onda i se desio jedan neshvatljivi pad i šta se tu sve izdešavalo, ja zaista teško mi u ovom trenutku da objasnim. Mi nismo se bavili nešto sa njima, mi smo se bavili sami sa sobom, nama je cilj bio, planski smo postavili sebi ciljeve da to bude da u regularnom delu da uspemo da uđemo u play-off, znači da budemo među četiri prvoplasirane ekipe i da što više bodova uspemo da sakupimo pred mini ligu. Sigurno utakmica koja može mnogo toga da reši. Mi ako pobedimo TNT, odvojimo se na 7 bodova pred mini ligu od njih, znači od ukupno 18 bodova koliko je u mini ligi u opticaju, nama bi možda ne u nekoj teoriji možda bi trebalo dve utakmice samo da pobedimo i da budemo da osiguramo to drugo mesto, ali jednostavno da će to biti baš tako planski ko što ide, zaista kažem, ono, išli smo korak po korak, ne bih htio da to bude ovaj put da pravimo više od jednog koraka, bit će teško u nedjelju, pogotovo što evo nama je četvrta nedjelja kako igramo sreda, u ritmu srede, subote, tako da mislim da tim kako vreme odmiče sve više i više je psihički stabilan, stabilniji mogu bi se reći, do sad je bio stabilan, međutim jednostavno ovaj ritam srede i subote jednostavno psihički još više ojačao, tako da ja očekujem našu dobru igru, sigurno očekujem i otpor TNT-a, to je možda ekipa koja sa strane sasvim drugačije deluje, međutim to je ekipa sastavljena od iskusnih igračica i izuzetno dobro vođena od novog trenera Kovačevića, tako da imaju odličnog skauta Đorđa Nahoda koji izuzetno kvalitetno sprema utakmicu, sigurno će to biti i u nedlju dobro odrađeno, ali kažemo očekujem da pre svega ako u svakoj utakmici mi budemo na nivou, nama je to izuzetno bitno da mi imamo našu psihičku stabilnost, psihičku sigurnost, jednostavno da odradimo, da kvalitetno treniramo i mislim da tu pripremu za utakmice što kvalitetnije odradimo, ko što smo i do sad to radili, mislim da ćemo to nastaviti u ovom ritmu i dalje. Ja očekujem našu dobru igru i naravno pobedu i nove bodove za nas pred mini ligu. Pred susretu s ekipom TNT-a vas očekuje još jedno novo iskušenje na međunarodnoj sceni. U sredu u hali sportova gostuje ekipa francuskog Istra. Da, u sredu igramo prvu utakmicu 16. finala protiv odlične ekipe Istra koja zaista pokazala da je u odličnoj formi ove godine u francuskom prvenstvu i evo izuzetno su i lijepo među 16 su uspjeli da se plasiraju i u Evropi. Zaista tim koji, ko što i prethodan protivnik Vert je protivnik koji je za respekt, to je tim koji je sastavljen od 8 strankinja koji je godinama igra značajniju ulogu u francuskom prvenstvu, tako je to i ove godine. Ali jednostavno mislim da smo shvatili da nema nepobedivih, jednostavno ta trenutna inspiracija, jedan voljni moment, jedna taktička sigurnost, jedna taktička dobra priprema pred utakmicu, mislim da može nas dovede do povoljnog rezultata pred revanš. Neću da se bavim nekom prognozom, nikad to ne radim, očekujem zaista da pružimo maksimum kao što smo i u revanš utakmici protiv holandske ekipa Virta, bili zaista svi maksimalno spremni i maksimalno dali svoj doprinos u pobjedi, očekujem zaista i ovaj put da funkcionišemo na jednom visokom ritmu, jer to u ovom trenutku sve ekipe koje su plasirane u završnicu među 16 su u Evropi, jednostavno nema slabih protivnika i kažem opet očekujem pre svega mi da budemo na nivou, očekujem opet jednu pozitivnu reakciju publike kao što smo imali fantastičnu podršku i u revanš utakmici protiv holandske ekipe, tako da očekujem zaista dobru utakmicu i očekujem povoljan rezultat pred revanš. Samo da kažem, utakmica se igra u 19 časova. Da, utakmica se igra u sredu 19 časova, igramo opet na velikom terenu. Žao mi je ovaj put što nema TV prenosa, ali mislim da izuzetan odjek je bio posle prenosa sa holandskom ekipom, međutim nismo uspjeli da usaglasimo termine sa televizijom Novi Sad i zaista mi je žao, ali ima još prilika i ja vjerujem da će to biti zaista, pre svega očekujem zaista da bude dobra utakmica, da bude jedan pravi mini spektakl. Košarkašice Spartaka poražene su u 14. kolu prve savezne lige. U Loznici, Loznica Spartak 67:50. Po deonicama 14:8, 17:13, 15:18 i 18:19.
Igračice Loznice revanširale su se ekipi Spartaka za poraz u prvom delu prvenstva. Ekipa Loznice protiv devojaka Spartaka igrale su veoma motivisano i borbeno. Vodile su od samog početka i na taj način ostvarile pobedu koja im pruža šansu za opstanak u društvu najboljih. Što se tiče igračica Slobodana Lukića, jedina svetla tačka bila je Sanja Urozović. Posle poraza u Loznici, ekipa Spartaka ostaje na 10. mestu sa osvojenih 17 bodova. U narednom 15. kolu Spartak na svom terenu dočekuje sastav ekipe Radivoj Korać. Igrači košarkaškog kluba Spartak nastavak sezone prve srpske lige počeli su pobedom u Novom Sadu. Duga Spartak 77 prema 86. Po četvrtinama 13-23, 21-22, 24-19 i 19-22. Teška utakmica po ekipu Spartaka, ali najbitnije osvojeni su novi prvenstveni bodovi. Konkurent za prvo mesto subotičkim košarkašima ekipa Mladost Tehnike iz Bačkog Jarka izgubila je na gostovanju protiv ekipe Srema. Igrači Spartaka posle 14. kola su na prvo mesto sa 28 bodova, tri više od ekipe iz Bačkog Jarka, koji su na drugom mestu sa osvojenih 25 bodova. U narednom 15. kolu u Subotičkoj hali sportova Spartak će ugostiti upravo ekipu iz Bačkog Jarka. Utakmica se igra u petak 29. januara od 17:30. Gaši Spartak, drugi deo sezone u okviru takmičenja prve srpske lige počeli su pobedom. Gostovanje u Novom Sadu protiv ekipe Duge. Iako je zabeležena pobeda, kako je bilo na samom parketu? Pa, pobeda od tih 90 razlike ne opisuje baš sam tok utakmice. Mi smo konstantno vodili nekih 15 do 20 poena razlike. Imali smo igru, sve se odvijalo po planu, međutim u zadnjih 7-8 minuta došlo je do nekog pada, možda zbog premora i nekih sitnih povreda, kao igrača Becina koji nije mogao da pruži svoj maksimum. I tu su nas pritisli i došli su na nekih 5-6 razlike gde je već bilo ozbiljno otvorena bila utakmica. Međutim, mi smo smogli snage i nekim lakim poenima i podigli smo tu prednost na pristojnih 10 do 12 razlike i tako se i završila utakmica. Kako su se igrači iz Spartaka pripremili za ovaj prolećni deo prvenstva koji neće biti ni malo lak? Pripremali smo se u hali sportova, imali smo dva treninga na dan. Bila je prednost jer smo mogli svi da budemo, cijela ekipa je mogla da bude na svakom treningu, pošto neki su išli u školu, neki na fakultete, sad je bilo to vreme pauze i mnogo smo radili na taktici i na individualnim osobinama. Šta subotička publika može da očekuje u ovom drugom delu prvenstva? Dakle, sve ekipe od prve, od druge do poslednje bit će motivisane i igraće van svojih sposobnosti protiv nas. Svako će hteti da nam skine skalp, a mi ćemo baš zato još ući u svaki meč još bolje, još čvršće i sa verom u pobedu i donećemo. Da li smatraš da onda ekipa Spartaka može sledeće godine zasluženo da se nađe u rangu više? Ja mislim da je to već nekih 70% da ćemo to da ostvarimo. Čak i nam je prilog što su neke vodeće ekipe iza nas su izgubile neke mečeve i sad ako dobijemo u petak Mladost iz Bačkog Jarka, mislim da ćemo sigurno ući. Samo da najavimo tu utakmicu, igra se u petak 29. u hali sportova o 17:30. Da podsjetimo naše gledalce, u prvom delu sezone je teška utakmica, pobeda maltene u posljednjoj sekundi. Da, tam bilo je veoma vruć teren, veoma teška utakmica, čak onda nisu igrali ni Peković ni Becin, dakle bili smo veoma oslabljeni. Međutim, mi smo smogli snage i zajedno smo doprinjeli da pobedimo tu utakmicu. Sad, oni će sigurno tražiti šansu u ovoj pobedi, jer ako nas, ako nas pobede, imaju još neke realne šanse da se domognu tog prvog mesta. Međutim, mi nećemo to dozvoliti i ja se nadam pred punom halom i podrškom da ćemo mi doneti pobedu. I tri poena Petrovića za domaću ekipu.
U osnovnoj školi Majšanski put počelo je takmičenje mini basket lige. U ovoj košarkaškoj manifestaciji više od 1500 mališana pokazat će svoje košarkaško znanje. Mališani će se takmičiti do kraja maja, a najuspešniji će biti nagrađeni, zahvaljujući sponzorima koji su podržali ovu manifestaciju. Subotička mini basket liga je nešto što je Restor za omladinu i sport prepoznao kao potrebno. Imaćemo prilike evo i da danas vidimo negde oko stotinjak subotičkih klinaca koji će nam pokazati svoj raskošni talenat kada je u pitanju ovoga puta košarka, a imaćemo priliku da do maja meseca preko 1500 subotičkih klinaca vidimo kako igraju košarku. Urudit će se ovde i onaj takmičarski segment, prema tome imaćemo prilike da vidimo koja je škola najbolja, ono što jeste za svaku pohvalu da su okupili veliki broj škola sa teritorije čitavog grada. Da li to znači da su se sve škole rado odazvale jednom ovakvom pozivu? Jesu, naravno, ja moram da pohvalim rukovodstvo svih osnovnih i srednjih škola u našem gradu. Lepa je ovo prilika da napomenem da smo otpočeli još nekoliko akcija, to je da razvijamo sport i u vangradskim mesnim zajednicama i upravo od ove nedelje počinje organizovan dolazak dece iz Bajmoka, iz Stavankuta, iz Čantavira na bazen i na gradsko klizalište. S obzirom da smo danas u osnovnoj školi Majšanski put, da li to znači da su oni rado prihvatili da budu domaćini i ostalim školama? Pa jesu, ovo je jedna od onih škola sa kojima zaista imamo dobru saradnju i u dvorištu i ove škole smo postavili jedan teren sa tartan podlogom, planiramo ove godine da ga zatvorimo, a negde u martu mesecu kada nam uslovi vremenski to budu dozvolili, otvorit ćemo i teren za veliki tenis koji smo otvorili krajem prošle godine u osnovnoj školi Sonja Marinković. Ostalo je samo da se uradi završni sloj, praktično glazura, a to ćemo uraditi u martu mesecu. Kakvi su planovi kada je u pitanju ovako jedno takmičenje za osnovce i srednjoškolce? Ovo će zasigurno postati tradicija. Videli ste da se veliki broj dečaka odazvao, razgovarao sam i sa nastavnicima fizičkog vaspitanja, sa direktorima škola, zaista je interesovanje veliko, kako za ovu manifestaciju, tako i za turnir u mini fudbal ligi koji se održava u sportskom centru na Kelebiji. Znači, što više ovakvih akcija da organizujemo, bit će bolje za sve nas u ovom gradu. Najuspešnija generacija 95. godišta vaterpolo kluba Spartak učestvovala je u mađarskom gradu Sentešu na HMG kupu i osvojila ubedljivo prvo mesto i zlatnu medalju. Ekipa Spartaka koju s klupe vodi Will Ludwig. Drugo mesto pripalo je ekipi Čongrad, dok je treće mesto osvojila domaća ekipa Senteš. Za vaterpolo klub Spartak nastupali su Nikola Bogdanović, Nikola Bulatović, Nemanja Josić, Ognjen Kondić, Srđan Kostić, Miloš Ostojić, Stefan Pejić, Nikola Savić, Aleks Vujković-Lamić, Nikola Vukolić i Luka Čakić. Hokejaši Spartaka poraženi su u posljednjoj utakmici regularnog dela sezone od ekipe Crvene zvezde sa 3:2 posle produžetaka. Nakon odigranog posljednje kola, Spartak je osvojio drugo mesto iza Vojvodine, a ispred Crvene zvezde. Predstoji takmičenje u kupu i play-offu za konačan plasman u ovoj sezoni. Proteklog vikenda u Inđiji održan je svetosavski turnir za učenike osnovnih i srednjih škola u dizanju tegova. Klub dizača tegova Spartak i Subotice na ovom takmičanju predstavljali su sledeći takmičari: Polaček Mario, Polaček Sanel,
Lukač Jožef, Kajdočić Ivadar, Kajdočić Tamaš i Rožnik Ervin. U konkurenciji učenika srednjih škola, takmičari Spartaka ostvarili su na ovom takmičenju sledeće rezultate. Polačak Mario u kategoriji do 62 kg osvojio je prvo mesto. Lukač Jožef u kategoriji do 85 kg osvojio je prvo mesto. Kajdočić Ivadar u kategoriji do 105 kg osvojio je takođe prvo mesto. Rožnik Ervin u kategoriji do 85 kg osvojio je drugo mesto. I Polačak Sanel u kategoriji do 94 kg osvojio je treće mesto. U konkurenciji učenika osnovnih škola, klub dizača tegova Spartak i Subotice predstavljao je Kajdočić Tamaš, koji je u kategoriji do 77 kg zauzeo prvo mesto sa podignutih 63 kg u disciplini trzaj i podignutih 70 kg u disciplini izbačaj, što je u olimpijskom biatlonu iznosi total od 133 kg. Za najuspešnijeg takmičara na ovom takmičenju u konkurenciji učenika srednjih škola proglašen je Lukač Jožef, takmičar kluba dizača tegova Spartak. Na ovom takmičenju takmičari Spartaka i Subotice Polačak Mario postavio je novi rekord Republike Srbije za mlađe juniore, takmičare do 17 godina, u kategoriji do 62 kg u disciplini izbačaj sa podignutih 105 kg. Na ovom takmičenju učestvovalo je preko 50 takmičara iz 9 klubova. Naredno takmičenje koje očekuje takmičare kluba dizača tegova Spartak je Kup Vojvodine za juniore koji će se održati 20. januara ove godine. Judo klub Spartak učestvovao je na prvenstvu Vojvodine za seniore koje je održano u Zrenjaninu. Na takmičenju je učestvovalo 120 takmičara iz klubova širom Vojvodine. U kategoriji preko 100 kg drugo mesto osvojio je Petar Čonka. U istoj kategoriji treće mesto osvojio je Veljko Anđelić. Obojica takmičara su se plasirala na prvenstvu države koje će biti održano u Nišu 6. februara. Bilo bi ovo sve što smo vam pripremili za ovo izdanje emisije Spartak na Jueko televiziji. Ostanite i dalje uz naš program.